Ruski izvozni koncern Rosoboronexport objavio je 5 najtraženijih efektiva naoružanja koje će se naći u samom vrhu izvoza u narednom periodu. Jedan. Suhoj Su-75 Šahmat je laki taktički višenamjenski borbeni avion sa odlikama stealth tehnologija i naprednih radarsko-senzorskih sistema. Potencijal ruskog proizvođača Rostex se vidi u ambicijama da olakša postojeće udarne verzije pete generacije lovaca sa što lakim kompozitnim materijalom. Letalnost Šahmata neće biti umanjena umanjivanjem njegovih dimenzija, već naprotiv imaće integrisane i diskretne sisteme ofanzivnog elektronskog i oružanog dejstva. Šahmat je jednomotorac agregata NPO Saturn AL-41F1 post sagorijevajući turbofan. Razvija gotovo 2 maha brzine, radni opseg je 3000 km, plus trpi udare sile G8.0. Posjeduje multifunkcionalni integrisani radioelektronski sistem MIRES, aktivni fazni radar zasnovan na 3D pokrivalici, infracrveni sistem praćenja i markiranja više ciljeva 101 KS-V. Taktički je osposobljen za presretanje i dopunu svim vazdušnim jedinicama vojske na nivou koordinisanja i komandovanja eskadrilama. Sarađuje i sa PVO sistemima i mrežnim radarima u vazduhu i na tlu. Posjeduje jedinstveni sistem kriptovane uplink komunikacije nove generacije ruskih satelita. Prilagođen je borbenim kompletima novije generacije kao i mogućnostima modularne ugradnje gotovo svih modernih oružja vazduh-zemlja u svijetu. Šahmat je zamišljen kao povoljni napredni avion pete generacije koji se bez problema suprotstavlja F-35 Munji-2 i kineskom prototipu J-35 odnosno J-31 Shenyang FC-31. 2. TOS-2 Tosočka. TOS-2 je modernizacija postojećeg višecjevnog raketnog sistema TOS-1A koji će imati nešto veći domet dejstva i nišanski sistem i kalkulaciju. Procjena je da će se TOS-2 dičiti dometom raketa do preko 6.5 odnosno 6.5 km sa mogućnošću gađanja 30 raketa za manje od 12 sekundi. Napaja ga V-84 dizel motor 630 kW. Radni opseg je 550 km, a razvijat će brzinu između 65 do 70 km/h. TOS-2 će biti nezamjenjiva komponenta artiljerijsko-raketnih jedinica mnogih zemalja. Poslugu čine 3 lica, komandir sistema, vozač i nišandžija operater. TOS-2 ima masu preko 45 tona. Visina je 2.22 metra i ima integrisane sisteme samozaštite i oklopa. 3. 50R6 odnosno S-350E Vitjaz odnosno Vitez je perspektivni moderni raketni sistem koji je zamišljen kao dopuna i zamjena postojećim protivvazdušnim raketnim kompleksima S-300 i varijanta zamišljena kao eksport jedinica za partnerske zemlje. To je odbrambeni raketni kompleks srednjeg dometa, Almaz Anteja i MKB Fakela. Kompleks čini
50N6A, multifunkcionalni pasivni radar skener sa pokrivalicom 360 stepeni sa ranim upozoravanjem i osvetljenjem ciljeva svih vazdušnih dezignacija i prepoznavanja. Tu je i 50K6A, komandna stanica sa punom borbenom autonomijom u interakciji sa drugim udaljenim komponentama. 50 P6 je lanser vozilo sa 12 kontejnera koji nose 9M96, 9M96E2 radarski vođene rakete dometa od 12 do 120 km, koje gađaju aerodinamičke kontrolisane ciljeve i letelice sa manjim obrisom radara. Vitjaz gađa istovremeno simultano 16 ciljeva aerodinamičkog tipa, dok balističke ciljeve pogađa u kvantitetu meta 12. Domet po visini je 30 km, a po daljini 120 km. Vrijeme stacioniranja, otkrivanja i paljbe na mete je 5 minuta. Vitjaz se isporučuje za segmente mornarice u okviru sistema Resurs. 4. Bespilotni borbeni letački sistem Orion, eksport varijanta E, je nova generacija modernizovanih dronova sa horizontalnim uzletanjem, konstruisana još 2016. godine pod kontrolom Kronstadt grupe. Ovaj udarni dron osposobljen je za napadačke i monitoring misije. Orion je unapređen i adaptiran na posebnu varijantu raketa Kornet, koje su prilagođene za obaranje i vazdušnih ciljeva na malim visinama, kao što su neprijateljske bespilotne letelice. I slično. Integrisan je u združenu bazu navigacionog i planernog paketa satelitskih linkova ruske vojske, što mu daje višenamjensku opslužujuću mogućnost. Orion ima plafon leta 7500 metara, radni opseg od 250 do 300 km. Za pogon koristi klipno-elisni motor Rotax 914 sa brzinom krstarenja od 120 do 200 km/h. Pretpostavka je da je napravljeno preko 40 letelica ove varijante. 5. AK-19 Kalašnikov, čuvena generacija pješadijskog automata Kalašnikov, kojeg su mnoge zemlje u svijetu pokušale da kopiraju i licencom proizvodnje se opremile, sada dobija novi status. AK-19 je rentabilna izvozna automatska puška za mnoge armije. Adaptirana je na 5.56 municiju po standardu NATO. Kao i ažurirani AK-12, AK-19 ima redizajniranu polimernu kundak sovinu u obliku slova L, redizajniranu držku pištolja i štitnik okidača i novi rotirajući dioptrijski zadnji nišan. Za razliku od AK-12, AK-19 ima prigušivač blica tipa ptičjeg kaveza koji ima proreze za brzo odvojevi prigušivač zvuka. Puška ima težinu od 3,5 kg, dužinu cijevi od 415 mm, punu dužinu od 935 mm i standardni kutijasti magacin od 30 metaka. Ovo je bio vojni specijal. Podijelite, zapratite, lajkujte, pružite podršku. Do novog sadržaja. Veliki pozdrav!